الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, prošli puta malo spomenuli, dotakli smo se, znači, novog govora o svojstva munafika, pa smo rekli da ćemo danas malo ponoviti i nastaviti. Bilježi Abdullah ibn Ahmed u svome djelu Sunne. Govor Huzejfe sa vjerodostojnim lancem prenosilaca na dva mjesta ga on bilježi sa malkim se različitim izrazom. I spominje također ovaj govor Huzejfe radijallahu anhu, Hafiz Halal, također u svome djelu Sunne. I također ovaj govor Huzejfe bilježi Ibn Batta u Alibanetul Kubra i bilježi ga imam Mervezi u Tazimu Qadri Salah i bilježi ga Hafid Ibn Abi Shayb u Sunan al-Musannab. Sa lancem prenosilaca koji nikakve nema prašlice na sebi. Gdje se kaže Su'ila Huzejfe meni al-Munafiq. Kaže, upitan je Huzejfe, kaže, ko je to munafik? Upitan da opiše ljudima kako da prepoznaju munafika. Huzejfe radijallahu anhu, ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, pa je rekao, men jesifu li islame, vola ja'melu bihi. Kaže, munafik je, kaže, onaj koji lijepo govori o islamu, stručnjak. Lijepo to on opisuje sve. Vala ja'melu bihi, ali ništa od islama u svome životu ne praktikuje. Odnosno, ono što on opisuje da islam naređuje ili zabranio, on to sve krši. Primjera radi. Ovaj rivajet, braćo moja draga, je zanemaren, ako se tako može da i smije da kaže, od mnogih onih koji su, ili kojim je Allah azze wa džele dao veliko znanje. Nisu nam ga pojasnili, nisu nam ga prokomentarisali, kao što su mnoge druge rivajete također prokomentarisali. Pa ćemo mi pokušati, bidnillah i ta'ala, samo da bacimo malo svjetla, da vidite o čemu se i kako važnome događaju radi. Ko je Huzejfe ibn Jemla? Da li znam ko? Kome je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme mu je obznanio imena svih munafika koji se kriju među redovima muslimana u Medini. Sahibu sirri nabi sallallahu alejhi ve selleme, čuvar tajni Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, tako je prozvan. Dakle, upitan je o onima koji on najbolje poznaje od ashaba. Da opiše sada ljudima ko su munafici. Dakle, pazite sada, on ima spisak ljudi, zapamte njihove mene prezimenima, gledaj 24 sata ispred sebe. Znade da ne dolaze u džemat, znade da su ovdje uštiknuli, znade da su ovdje, sve zna o njima. I upitaj da opiše ko su munafici. Pa je rekao, kaže, to je onaj koji kaže šta? Meni jesuful islamu rivajetu kod njih. Abdullah ibn Ahmeda kaže imene. Vala ja'melu bihi. Kaže koji lijepo ti govori, opisuje islam, maša Allah, kad ga sluša ti bi rekao la ilaha ila Allah, ali kaže šta? Ne postupa po onome što islam traži, u onom o čemu on govori. Maša. Braćo moja draga, rivajet bilježi ibn Abi Shayba u svome Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže, mate ređunom minel munafiqin.
وَلَمْ يُصَلِي عَلَيْهِ حُزَيْفَ. Umro je, kaže, čovjek od munafika. Ljudi nisu znali da je munafik. Pa kaže, na njegovoj dženazi Huzejfe nije bilo. Gdje je bilo Huzejfe? Pa mu je rekao Omer, kaže, min el qawmihu, jel kaže on od njiha? Od munafika, kaže, naam. Kaže, jest. Kaže, billahi, minhu mene, kaže, Allahom te zaklinjem, jesam li, kaže, ja. Od njih, od koga? Od munafika. Vidi, s lahkoćom mi smo prihvatili sad, jel? S lahkoćom. Ha? Zar ste zaboravili za rivajet kojeg bilježi Buhari, kojeg smo spominjali? Da je jedan od tabi'ina. Zna li iko ko od vas, da li se čeća, kako se zvao? 5 maraka će dobiti. Rekao, vidio sam ili zapamtio sam 30 ashaba, svaki od njih smatrao da ima kod sebe čega? Munafikluka ili smatrao se munafikom. Koji je taj tabi'in? 5 maraka. A to smo radili. Vidi sa kočom kako to prihvatamo. La'a. S lahkoćom prihvatamo. Omer se brolio i pitao da nije on slučajno munafik. A mi s lahkoćom slušamo ovo i samo usput kažemo, aha. Ovo je za plakat, braće. Gdje se toko mi Allaha dželešanu? Pa mu kaže, kaže, bilahi, bilahi kaže, minhum ene, jesam li, kaže, Allahom te zaklinjem ja od njiha. Kaže, le, nisi. Walen, walen, uhbira, bihi ehaden ba'dek. I kaže, neću o ovome, kaže, više nakon tebe nikog obavijestiti. Nikog više, o ovome ja neću nikoga da obavijestim nakon što sam tebe sad rekao. Ili walen uhadditha bihi ehaden ba'dek. I kaže, nikome više o ovome neću govoriti, niti ću ikoga o ovome da obavijestim. Braćo draga, Allah subhanahu wa ta'ala, kada munafike otkriva između ostaloga, kaže uzvišeni, između ostaloga, kaže, yaqulune bi efvahihim ma lejse fi qulubihim. Wallahu a'lam ma yaktumun. Kaže, svojim ustima govore ono što nije u njihovim srcima. Vrate to sad malo, a kaže, Allah dobro znade ono što njihova srca šta? Skrivaju. Jezikom govori, a srca skrivaju. A Allah zna što u njim srcima. Maš, vrate sad ovo na rivajet koji smo sad spomenuli, koji je rekao Huzejfe. Lijepo govore o islamu. Puna usta islama. A nikakve prakse islamske on ne sprovodi. I opet sad to vrati u realnost u kojoj ti živiš i gdje ti živiš. Koliko munafika oko tebe hoda i živi. A kaže, ja sam musliman, i islam je ovako, i islam je inako, a tebe optužuje da si ti zabluda, da si opasnost pod državnu bezbjednost, i tako dalje. Kaže, Dželešanu, na drugom mjestu, kaže, jakulune bi el sinetihim, mali se ti kulubim. I kaže, sa svojim jezicima govore ono što nije u njihovim srcima. Pazite, Allah na dva mjesta ovdje kaže, govore svojim ustima, efvahihim, prvo, a zatim jezicima. Vi znate da ljudi kaže, ima, kaže, mastan jezik, je li tako? Kaže, mastan jezik ima, šta znači ovo? Kao priča. Ha? Pa ti puta popriča sa njim, gotov si. Gotov si. Mastan, kaže, jezik ima, što znači? Začas te preko lobati. Ova osobina važi pogotovo za njiha. Za munafike. Da sa svojim govorom začas insanu prekaže stanje koje nije u njegovom srcu. Ajna. Zato kaže imam u Kurtubi, kad nam kaže dođu u svome tefsiru, kad nam dođu ovako izrazi koji nam govore o ustima i o jezicima, i kad Allah Dželešan to opisuje, kaže najčešće, odnosno skoro uvijek se odnosi na, kaže, očitu laž.
keburet kelimeten tahruđu min efvahihim in jakulune illa kediba. Zapamte ovaj ajet. I zatim upotrebljava kao dokaz šta ono što su govorili kršćani. Da je, kaže Allah, sebi šta uzeo? I ima dijete. Neudubillah. Pa kaže Allah žel keburet kelimeten tahruđu min efvahihim in jakulune illa kediba. Kaže kako su onaj kako ogroman ili krupan govor oni svojim ustima govore, a to drugo nije ništa osim očita podla laž. Ovdje Allah Đelešanu govori da ono što iz njihovih usta izlazi jeste šta? Laž. Pa kaže vam u Kurtubi, kad nam se spominje ono što Allah spominje ili opisa od tih koji idu u prilog tome, usta ili njihova usta i tako dalje, i jezici, uvijek to aludira na šta? Na laž. Odnosno, munafik jedno govori, a u srcu mi je drugo. Jezikom ko biva istina, a u srcu je šta? Kelim, laž. Braćo moja draga, ovaj rivaj bilježe Firjabi u svome dijelu Sifatul Munafiq. Govori mama Evza'i, Abdurrahman ibn Amru el-Evza'i. Čuveni učenjak Šama, da se zna. Jedan od imama po pitanju fiqha. Između ostaloga, se, kad se govori njegovim biografijama, kad se govori, kaže samo je, ništa nije zaostajao za ovim četvoricom imama. Imamom Ebu Hanifom ili Malikom ili Šafim ili Ahmedom. Ništa. Ništa nije zaostajao. I kada vi čitate sada gore Ihtilafat, zove se gdje o tome, od imama Mervezi, kad čitate tamo, imam Mervezi koji je živio u 3. hidžreskom stoljeću, spominje tamo koga, ili puno puta spominje govore imama Evza'i. Onome gdje su učenjaci razilazi. Ali njegov medheb nije očuvan. Njegov medheb nije očuvan, nije prostranjen kao što su ostali medhebi. Međutim, ovaj rivaj Biđaj Firjabi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je rekao, kaže, innel mu'mine yaqillu el kelame wa yukthiru el amele wa innel munafe yukthiru el kelame wa yaqillu el amele. Zaista, kaže vjernik, malo priča, a puno radi. A kaže zaista munafik, puno priča, malo radi. Opet se vraćamo na ovaj ajet. I vraćamo se na ovaj govor kojeg je spomenuo Huzejfe. Puno priča. Čalaka što kaže naš narod, ali prakse nema gotovo nikako. Prakse od onoga što on govori gotovo nema nikako. A ne pitaju grijesima koliko ih ima. Ne pitaju grijesima koliko ih ima. Također, shodno svemu ovome, jeste ono što bilježi imam Tabarani u svome djelu El Mu'ajjam El Kabir, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Džunduba, da je rekao, rekao je, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, مثل العالم الذي لا يعلم لا يعمل بكتاب الله ili bil Kur'ani. Ovako kaže, مثل العالم الذي يعلم الناس الخير. Ovako dolazi. Primjer, kaže, učenjaka koji, kaže, ljude podučava dobru. Kasnije ćemo vratiti na rivajet Abdullah ibn Mas'uda, koji također bilježi Tabarani sa prekinutim lancem prenosilaca. Ovo je od Džunduba, dolazi rivajet sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kao govor Allah poslanika sallallahu alaihi wasallam. مثل العالم الذي يعلم الناس الخير, kaže, primjer učenoga insana koji, kaže, ljude podučava dobru. Vojensa nefsehu, a sebe zapostavlja i zaboravlja. Kemetheli sirađi yudiu linnasi va yuhriq nefse. Jeste, kaže, poput svijeće, kaže, koja ljudima osvjetlja je put, a sama sebe, kaže, šta? Jede li gori?
Ovo je govor Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallame, kojeg je Hafid Haythami ocjenio kao dobrim. Između ostalog, šeha Albani, rahimahullah, također ga ocjenio u mnogim svojim dijelima, negdje sa vjerodostojnim, negdje sa dobrim. Primjer, kaže, učenog insana, danas imate ko biva, mnogi koji su učeni, stavio čalme na glavu raznih veličina i raznih oblika, kaže, koji druge podučava dobru, drže drsove, a sebe zapostavio i zaboravio. Sebe ne podučava dobru. Jeste, kaže, poput primjer sirađ, jeste, braćo, svjetiljka, odnosno svijeća, kaže, koja drugima ili ljudima osvjetljaje put. Meni si osvjetljio moj ili hasi, ali ti si potonuo. A kada sama sebe jede i sama sebe gori, šta će se dogoditi nakon određenog vremena? Ta svijeća izgori, a zatim, da li osvijeti drugome put ili ne? Ne može mi se nikom da svjetlji. Mnogo je, braćo, onih koji su upali u ovo, koji su ko bi ovo učeni. Mnogo. I ovo je težak bela i teško iskušenje za mnoge daje i za mnoge one koji rade na ovom poslu. Znaš, imamo jedan rivajet ovdje isto također, koji bilježi imam Tabrani u Muadžamu Kabiru također, sa prekinutim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Mas'uda. Kada govori o onima koji uče Kur'ana, ne rade po njemu. Pa kaže, الذي يقرأ القرآن ولا يعمل به, onaj, kaže, koji uči Kur'an, a ne radi, kaže, po njemu, jeste poput, kaže, rejhane. Rejhana jeste bosilja. Rejhana jeste bosilja. Opisuje onoga koji uči puno Kur'an, ali ne radi po njemu. Kemetheli rejhana. Jeste, kaže, poput rejhane ili bosilja. Rihahu, rihaha tajib, kaže njen, ovdje dolazi ženski rod, rihana ženski, rihaha tajibun, kaže miris joje, ili bosiljku, miris mu je šta? Lijep i ugodan. Vala ta'me leha, ali kaže, ne daje bosiljak nikakvog ukusa. U rivajetima drugi koji dolaze od Allahovog poslanika sa sveme, u sličnom kontekstu kaže, a napitak ili ukus je kakav? Gorak. Ovo je onaj koji uči Kur'an, ali ne radi po njemu. Kaže nam jedan brat, jedna hatma bila, preselio jedan insan i sabrali se sad svi na okupu. Što ima hođa u tome međlisu, kaže i da hatmu prouče brzu. Pa začas to završe, proučili su hatmu. Proučili su, ali ništa nema od toga. Jel tako ili nema? Ništa, znači prakse nema. Međutim, kaže, ne samo da su oni to završi, kaže, nego počeše jedan drugom da prijete dvojica. Pa ovaj kaže, ako ovu kaže, čašu glavu ti kaže razbiti. A ovaj već prijete mu i sa drugim stvarima i tako dalje. Nema bereketa tu. Sve naopako krenuto. Znači. Kaže Allah dželešanu, ja ejuhallazina amanu, lime takulune ma la tefa'alun. O, kaže vjernici, zašto govorite ono što ne radite? Osobina vjernika nije da samo govori ili priča, nego osobina vjernika jeste da onaj govor šta? Praksa proprati. Da praksa ga šta? Proprati. Kebure maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Kaže, kako je kod Allaha ružno da govorite ono što praksa neće da proprati. Govoriš, a ne radiš. Zato kaže, često ćete čut, kad počne neko da priča, kad deba, nemoj mi dersi. Jel tako ili nije tako? Zašto? Ništa. Zašto? Jer to ih zna da ti jedno govoriš, drugo radiš. Nemoj, kaže, meni dersi.
Meni si našao da drsiš. Zašto? Jer ti moraš govoriti. Ali ako ti ne radiš ono što govoriš, ljudi od tebe dižu ruke. Osim ako nisi oficijelno postavljen, pa te ne mere niko da odate, što kaže, usidu se ko broj. Sad imate oficijalno postavljen dekretom određenih institucija, postavite, pa narod se žali ili se ne žalio. Postavljene se, kaže, dozgo, svrha. Teško je danas smijeniti nekoga tako. Jedna od također osobina munafika jeste, sjećate se, mi smo govorili taj hadith, i samo jedan samo dio taj prokomentarisali, ostali sam još dva otprilike. Gdje kaže Allah poslanik sa osrem rivajt bilježima Buhari i ostali, ajatul munafiqi thalatha, kaže tri su svojstva munafika, u drugim rivajtima kaže četiri, u koga se nađu četiri svojstva, spomenut ćemo mi to inša Allah. I tamo spomeni, kaže, tu mi ne hvale. I kam se kaže, dadne neki jemane tu ruke da ga on sprovede, kaže, hvale, on to pronevjeri. Nož u leđa ti zabode. Tebi, zajednici, društvu, organizaciji, bilo čemu. Daneš moj manet na povjerenje, postaviš ga na određen položaj, nakon određen vremena on to šta? Iznevjeri. Mi samo znamo ako se iznevjere pare, odmah to znamo važnost toga. Ne. Emanet može biti položaj. Emanet može biti tajna. Emanet može biti mnogo što šta. Zato kaže Allah dželešanuhu, ja juhelladine amenu, la tehunu Allahe var rasul. Ovi koji vjerujete, nemojte, kaže, iznevjeriti Allaha i njegovog poslanika. La tehunu emanatikum. I da kaže, sa tim pronevjeruj, znači iznevjeriš Allah, njegov poslanik, kaže, iznevjeriš i emanete. Kakve emanete? Vi, kaže, dobro znate. Kaže Ibn Abbas, ovaj rivajet, bilježi među ostaloga, imamo Taberi u svome tafsiru, Ibn Abi Hatim al-Razi, ja spomenu Ibn Kathir, od Ali Ibn Abi Talhe, a on od Ibn Abbasa. Ali Ibn Talha nije nikad vidio Ibn Abbasa. Između Ali Ibn Abi Talhe i Ibn Abbasa se nalazi Mujahid. Međutim, kažu islamski učenjaci, znači prekinut, jes prekinut, ali kažu islamski učenjaci, pošto se znade da je učenik Ibn Abbas Mujahid, a Mujahid je bio učitelj Ibn Abi Talhi, ova se kaže nuska, najmanje ruku prihvata, maši. Kaže se između ostaloga da je, s ovim dolazi nam rivajetu preka Ali Ibn Abi Talhi, on od Ibn Abbasa, da je Ibn Abbas ovo pretumačio, kaže, da ovo se kaže odnosi na ono emaneti ovdje u ovom slučaju, vatahune emanatikum, kaže, iznevjerit ćete farzove koji sam određen od Allaha Đelešanu. Iznevjerit ćete farzove, odnosno, nećeš ih obavljati. Iznevjeriti Allaha ili njegovog poslanika znači, odnosno, iznevjeriti ono što ti je Allah Đelešanu naredio. Pogledajte koliko ljudi su danas iznevjerili Allaha Đelešanu, njegovog poslanika. Koliko ljudi? Milijarde muslimana. Milijarda sigurno. Milijarde 500 kao ima ih. Hajde i bude 500 miliona samo onih koji nisu iznevjerili Allah i njegova poslanika. Šta je s ostalima? Mislite da je obrnuto? Maši. Kaže Ibn Abbas u drugom rivajetu, kaže odnosno iznevjerili su sunet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Onaj koji iznevjeri Allah i njegova poslanika znači kaže, između ostalo, emanete te iznevjeriti, kaže, odnosno, iznevjeriti sunnet sa kojim je došao Allah poslanik sa sallam. Pogledajte koliko su stvari opasne. Niko na to ne vraća. Spomenut ćemo još na kraju, pa ćemo nastaviti, inša Allah, tada drugi puta. Osobina munafika, između ostaloga, jeste da nikad neće da voli mu'mina. Nikad. Nikad. Munafik nikada ne voli mu'mina. Ovo zapamti, dobro zapamti. Allah kaže za njih da su oni šta u najdoljem katu džehennema. Innel munafiqina fi derkil el esfali. Fi derkil esfali minan nari. Zaista su, kaže, munafici u najdoljem katu. Fi derkil esfel, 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 najdonje nema ništa. Odmah do samoga dna džehennema, gdje je vatra najgora i najžešća. Kako da ćemo biti prijatelji?
Kako da te voli? Ovaj rivajet, između ostaloga, bilježi Firjabi u svome dijelu Sifatul Munafiqin sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Evo poznati braća tabi'ina, zove se Haytheme ibn Abdurrahman. Veliki od islamskih učenjaka, od njega bilježi imam Buhari u svome sahih, imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nesai ibn Mađe i ostali. Prije nego što vidimo šta je rekao, za njega kaže Abu Ba'il, Šakih Abu Ba'il, poznat od tabi'ina, koji je, braćo moja draga, rođen u vremenu Allahu poslanika sa osvrame, a ga nije vidio. Nije vidio poslanika sa osvrame. Od svih gotovo ashaba prenosi. Ovaj rani dvaj dolazi preko Ebu Mavije, kako to bilježi min sadu, tabakatu kubra, i to spominje Hafi Ebu Sijaru, kaže od Ebu Mavije, a on od Ameša, a on od Ebu Hinda. Kaže, bio sam na dženazi, Haytheme ovoga. Haytheme. Bio sam, kaže, na njegovi dženazi. A kaže, Ebu Vajle, kaže, bio na magacu, također došao na dženazu. I čuo sam ga, kaže, kako izgovara o žalosti, ili o velika žalosti, ili kako je velika žalost pogodila danas nas. Vahuzne, ovako bi govorio. Zašto? Zbog čega? Jer je umro učenjak od islamskih velikana i učenjaka. Nije žalost da insan se rasteje sa insanom. Trajaće nekoliko možda trenutaka ili vremena, ali je žalost kada umre islamski učenjak, kada u krabur svoj, onaj ponese svoje ono što je sakupio od znanja i kad se više to znanje njegovo neće širiti. I kada na njegovo mjesto pitanja će se neko drugi pojaviti da ga zauzme. Zato su islamski učenjaci, kada bi neko od islamskih učenjaka umro, govorili danas je ovaj kabur zakopan u more znanja. I žalili bi za tragičnim gubitkom ne kao osobi, leš je leš, ali zbog znanja koje se zakopaje sa tom zemljom. Ne se. Kaže Haytheme ibn Abdurrahman, kaže, on govori Al-Amešu također, kaže, žaleći se na svoju komšinu u kojem živi, sve što su, kaže, htjeli od mene, ja sam mi, kaže, dao. Kad god bi mi neko od njih došao, ja bi mu, kaže, potrebu njegovu ispunio. A niko, kaže, od njih, kaže, ja uvrijedio, nisam. A ja sam, kaže, kod njih i u njihovim očima, kaže, gori minel kelbi lesvedi, od crnoga, kaže, psa. Pa kaže on, Al-Amešu, da li, kaže, znaš zbog čega? Kaže, tako mi Allaha. Tako mi kaže Allah, nikada ma ahabbe munafiqun mu'mina ebeden. Nikada, kaže, neće munafiq voljeti vjernika. Nikada. Nemoj mi, molim te, reći da se ti ispuni ono što traži od tebe tvoj gospodar i ono sa čime došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i zatim mi kažeš o mene ovi što nikad ne klanja u džamijama i ovi što se, znaš, kako oni mene voli i poštuju, da samo vidiš. Kaže, ti ne znaš sa ljudima, mi znamo, mi treba znati kaj s ljudima živje. Meni dolazi govori selefa da nikada neće mu nadje voljeti vjernika. A ti mi dođeš i govoriš kako si ti postigao u svome komšiluku da tebe svi vole. A čitav komšiluk živi u mraku, nikad na sabah nije otišao u džamiju. Na sabah samo. A da li ti dođu s maskama ponoć da te odvedu, sigurno bi se radovali tome. I govorili, alhamdulillah, konačno smo se riješili, kaže onoga, što smo se, kaže, udvarali i što smo glumili ko biva da mu poštovanje i pažnju iskazujemo. أقول خولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن شاء الله نستغفر في نشاء سديتشن دوجن يا أخي لا شو بيبقى كوبي تاني لا شو بيبقى كوبي تاني